Na republičkom takmičenju iz geografije sam osvojio bronzanu medalju, na republičkom takmičenju iz multimedije u okviru kategorije informatika 3D, ML i Embedded programiranja sam osvojio drugo mesto u specijalnoj kategoriji. Takođe na takmičenju iz informatike, računarstva i programiranja sam osvojio šesto mesto u konkurenciji od 150 učenika u Embedded i objekto-orijentisanom programiranju. Takođe, takmičio sam se i na konkursima iz srpskog jezika i književnosti, francuskog jezika i učestvovao sam na međuokružnom takmičenju iz hemije. Takođe, da napomenem da sam učestvovao i na republičkom takmičenju iz književnosti, književna olimpijada, svakako i škola, gimnazija, koja uči i profesori i mentori koji su bili podstrek za učestvovanje na ovim takmičenjima. Bio sam na takmičenjima iz matematike, gde sam na republičkom osvojio drugu nagradu, na takmičenjima iz programiranja, gde sam na okružnom osvojio treću nagradu i imao plasman na republičku, i na takmičenju iz fizike, gde sam imao plasman na republičku isto. Naročito zato što sam s njima ostvario i upis na fakultet i samim tim veoma su značajne za mene i za moju dalju motivaciju za dalji rad.